Eurobasket 2022. danas počinje i za Srbiju. Jednu od najboljih selekcija Evrope i svijeta večeras očekuje meč protiv jednog od najslabijih protivnika, Holandije. Srbija na ovom Eurobasketu ima najveći mogući cilj, osvajanje zlata. Sa ekipom kakvu ima, predvođenu proslavljenim selektorom Svetislavom Pešićem, Srbija ima realne šanse za to. No treba preskočiti prvu prepreku, a to je grupna faza. Pored Srbije i Holandije, u grupi D su još i Češka, Poljska, Finska i Izrael. I pored izostanka dva sjajna igrača zbog povreda, Bjelice i Bogdanovića, imena poput Jokića, Micića, Nedovića daju nadu da bi se to moglo ponoviti na ovom Eurobasketu. Meč Srbija-Holandija igra se večeras u Pragu sa početkom u 21 čas, a evo gdje ga možete gledati: u Srbiji na RTS 1, u Bosni i Hercegovini na Sport klubu 1, u Hrvatskoj na Sport klubu 1, u Sloveniji Kanal A, te u Crnoj Gori na radioteleviziji Crne Gore, drugom programu.